predstojeća 22 minuta u fokusu nam je sajam nauka za privredu, održan na inicijativu pokrajinske vlade 4. i 5. decembra u Kongresnom centru Novosadskog sajma. O ovoj sajamskoj manifestaciji organizovano je sa ciljem intenzivnijeg povezivanja akademske zajednice i poslovnog sektora, razgovarali smo sa potpredsjednikom pokrajinske vlade Đorđem Milićevićem, pokrajinskim sekretarom za poljoprivredu Vukom Radojevićem, pomoćnikom republičkog ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Viktorom Nedovićem, kao i predsjednikom Privredne komore Vojvodine Boškom Vučurevićem. Ja bih hteo pre svega da izrazim svoje zadovoljstvo što je ovakav sajam i zaživeo i što očekujemo da će u budućnosti postati tradicionalan. Mi smo u svom programu od početka ove godine i od kada je stupio na snagu nov zakon o privrednim komorama pokrenuli tu inicijativu da se maksimalno uključi nauka u privredi. To je normalno i pokrajinska vlada u zajednici sa pokrajinskom vladom koja je to prepoznala takođe i koja je pokrenula inicijativu da se ovaj sajam nauka za privredu i ustanovi, je li tako? Mi smo pre svega kao privredna komora radili na animaciji privrednika i gde smo se trudili da privrednicima ukažemo koji je značaj ovoga sajma i šta će to značiti za njihove razvojne službe, a samim tim i za razvoj privrede autonomne pokrajine Vojvodine. Mogu da kažem da je Privredna komora stvarila kontakt iz kompletno iz svoje baze, iz baze Novosadskog sajma, iz baze razvojne agencije, gde smo animirali preko 2000 privrednika, gde smo im objasnili šta znači ovaj sajam i jednostavno koliko uticaj nauke može da bude na njihov dalji razvoj. Kroz neposredne kontakte smo sa privrednicima i prezentovali sve ono što smo i dogovorili kao organizacioni odbor da će moći da vide ovde i da će moći da kroz B2B susrete sa našim naučnim radnicima i da ostvare kao svoje rezultate. Mi smatramo kao Privredna komora da je dosta dobar odziv i da smo napravili za početak jedan ambijent i da je suština faktički ovoga kako nauku da je prezentujemo ovoj privredi. Mi ćemo tek napraviti analizu kroz funkcionisanje naših komorskih organa gde ćemo sa našim odborima udruženja i našim grupacijama sa ljudima iz određenih oblasti privrede porazgovarati na grupaciji. To će biti jedna od tačaka dnevnog reda, ali ovo što može se zaključiti je svakako da smo ustanovili taj sajam, da je tačno definisano šta želimo da postignemo i očekujemo normalne reakcije privrednike, ali s druge strane očekujemo i od medija da se mediji malo više i malo dublje uđu u suštinu ovoga sajma. Tako da kroz stručne analize, možda čak i kroz specijalne emisije, kroz okrugle stolove gde bi bili prisutni i predstavnici univerziteta i predstavnici privrede, mogli bismo još da unapređujemo i da pripremimo već sada naredni sajam koji treba da bude još masovniji, gde će privrednici biti mnogo jasnije šta su sve mogli na ovom sajmu da vide, da kroz neposredne razgovore sa profesorima, asistentima, sa naučnim radnicima, koje benefite mogu da ostvaruju kroz svoju proizvodnju. Kroz organizaciju prvog sajma nauka za privredu, pokrajinska vlada je dala vrlo jasan signal, obzirom da je inicijativu pokrenuo potpredsednik Milićević, dakle da fokus mora biti na tešnjoj, čvršćoj saradnji između nauke i privrede. Svaki početak je težak, pa tako i organizacija prvog sajma nauka za privredu, ali uveren sam da ćemo i u narednoj godini organizovati sajam koji će biti još više posećen i koji će imati više izlagača s jedne strane, a koji će privući i više privrednika sa druge strane. Dakle, svakako da organizacijom ovog sajma pokrajinska vlada stavlja akcenat na primenu naučnih istraživačkih dostignuća u privrednoj praksi i zadovoljstvo mi je što je evo po prvi put organizovan sajam i što već ovom prilikom imamo značajan broj i izlagača, ali i posetilaca. Kada govorimo o primeni nauke u poljoprivredi, onda moramo spomenuti Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Novom Sadu, koji predstavlja najreferentniju ustanovu
tog tipa i zaista mi je zadovoljstvo što smo ove godine realizovali jednu konkursnu liniju gde smo podržali Poljoprivredni fakultet u smislu nabavke najsavremenije opreme koja treba da posluži primeni u praksi, dakle da i studentima omogući u punom kapacitetu dualnu nastavu kako bi sva teoretska saznanja mogli praktično da primene jeli, i na poljima koja obrađuje Poljoprivredni fakultet. Dakle, pored toga moramo spomenuti svakako institut Biosens. Iako prilično mlad institut, svakako već ima značajne reference evropskog nivoa i projekat koji se realizuje u vrednosti od 30 miliona eura jeste nešto što treba zapravo da u punom kapacitetu doprinese primjeni informacijnih tehnologija u poljoprivredi. I ove dve institucije, dakle Poljoprivredni fakultet i Institut Biosens, svakako u narednom periodu moraju da predstavljaju dva stuba daljeg razvoja poljoprivrede uz primjenu najsavremenijih dostignuća. Prošle nedelje smo potpisali ugovor, dakle između Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i Instituta Biosens, u vrednosti od 10 miliona dinara, gde smo predvideli projektnim zadatkom da dođemo do svih neophodnih podataka. Pre svega mislimo na detekciju setvene strukture, na stanje useva, ali isto tako po prvi put projektnim zadatkom predvideli smo da se jasno detektuju površine koje su navodnjavane, zatim površine koje se nalaze pod protivgradnim mrežama i plastenicima, ali isto tako označaja bi bila informacije koje se tiču detekcije izgrađenih ribnjaka, ali isto tako i divljih deponija na poljoprivrednom zemljištu. Uveren sam da ćemo i u narednoj 2018. godini dakle, nastaviti saradnju sa ove dve najreferentnije ustanove, dakle i Biosensom i Poljoprivrednim fakultetom, a u interesu daljeg razvoja poljoprivrede Vojvodine. U fokusu današnje emisije je Sajam nauke za privredu, održan 4. i 5. decembra u Kongresnom centru Novosadskog sajma, na kojem je svoje potencijale predstavilo 14 fakulteta i 3 naučne instituta Univerziteta u Novom Sadu, kao i Univerzitet Edukons, te gosti iz Republike Srpske i Crne Gore. U preostalih 778 sekundi o rezultatima sajma razgovarat ćemo sa potpredsednikom pokrajinske vlade Đorđem Milićevićem, dok će nam planove republičke administracije u pravcu daljeg jačanja saradnje nauke i privrede predočiti pomoćnik republičkog ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja profesor dr. Viktor Nedović. Mislim da se radi o sjajnoj ideji nauka za privredu i da je ta ideja potpuno na liniji i onoga što ovog trenutka država pokušava sve intenzivnije da uspostavi kao dodatne mehanizme podrške nečemu što je bio razvoj privrede, a koji bi bio zasnovan na znanju i inovacijama. Kada to kažem, mislim na programe koje sprovodi i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja kroz odvojene pozive na koje mogu da se prijave institucije koje su registrovane u našem registru, ali takođe mislim i na sve ono što radimo u saradnji sa Fondom za inovacionu delatnost kao institucijom koja je uspostavljena na bazi zakona o inovacionoj delatnosti iz 2005. godine i kao instituciji koja sprovodi nekoliko značajnih programa u ovom domenu. Razvili smo preko fonda u saradnji sa Svjetskom bankom dva programa podrške inovativnim malim i srednjim preduzećima kroz takozvane mini i kroz takozvane matching grantove. Imali smo prošle godine nešto novo. Uspostavili smo novi mehanizam podrške kroz kolaborativnu grant šemu, grant mehanizam i imamo u planu za ovu godinu, i to bi trebalo se desiti pre kraja ove godine, da se lansira jedan novi program koji bi podrazumevao inovacione vouchere, gde bi kompanije zapravo birale onu naučno-istraživačku organizaciju s kojom bi želele kroz jedan mali fond da pokrenu ili realizuju nešto što imaju u planu. U tom smislu i ovaj sajam ovde je prava šansa da se ta vrsta komunikacije, kontakta, saradnje, ukoliko nije postao do sada, uspostavi i kasnije realizuje. Kroz već pomenute mini matching grantove zapravo same kompanije apliciraju, mogu, ne moraju da uključe naučno-istraživačke organizacije. Kroz kolaborativnu grant šemu faktički imaju, opet kompanije apliciraju za grantove, ali imaju kao obavezu da uključe naučno-istraživačku organizaciju i to je sjajan mehanizam saradnje privrede sa naukom, a ovo će biti dodatni podsticaj. Takođe, na nivou Fonda za inovacionu delatnost razvili smo ponovo u saradnji sa Svjetskom bankom još jedan dodatni mehanizam podrške kroz jedan centralizovani oblik transfera tehnologija, odnosno kroz jednu organizaciju koja pomaže univerzitetskim centrima
ili kancelarijama za transfer tehnologija. Na engleskoj se zove Technology Transfer Facility, jedna centralizowana podrška koja ima za cilj zapravo da ono što je generisano kao znanje, koje je upotrebljivo na univerzitetu, koje ima mogućnost i zrelo je da za brz plasman na privredi, bilo kroz konkretan proizvod, bilo kroz konkretnu uslugu, da se pomogne toj grupi, tim ljudima, da se naprave neophodni koraci koji nisu toliko pretjerano poznati na univerzitetu kako zapravo izgledaju u praksi, kako bi za relativno kratko vreme nova tehnologija, novi proizvod, nove usluge ugledala svetlost dana. Razmišljamo se o različitim podsticajnim merama okrenutim ka privredi, jer kao što je opšte poznato, mi imamo strategiju koja je trenutno u fazi implementacije, koja pokriva period 2006-2020. i koja u podnaslovu nosi naslov istraživanja za inovacije. Ova strategija pokušava da uspostavi one neophodne mehanizme koji bi zaista omogućili da istraživanja budu od koristi za opšti razvoj društva. U tom smislu, ona nije vezana isključivo za potrebe privrede, ona je okrenuta ka društvu u celini, ka potrebi pregovaračkog procesa, recimo, sa Evropskom unijom. Ali takođe, jako bitan segment toga je i saradnja sa privredom. Tako da, tu smo predvideli veliki broj različitih stimulativnih posebnih mera i za ovu drugu stranu. Naravno, neophodni su razgovori i budući razgovori i unutar vlade, i kroz savjet koji postoji za inovacijno preduzetništvo, koji je formiran i za inovacijno preduzetništvo i informacijone tehnologije. I na različite druge načine, ono što je jako bitno, postoji jako dobra volja da se da veliki podsticaj start-up kompanijama, spin-off kompanijama, generalno onim malim i srednjim preduzećima koja imaju inovacijni karakter. Ostaje nam da kroz unutrašnji dijalog i dijalog sa našim partnerskim institucijama iz privrede napravimo pravi model buduće saradnje. Ono što bih želeo da takođe pomenem, da nismo stali na tom nivou. Mi smo ušli u jedan ozbiljan proces donošenja strategije, možda se malo neobično naziva na srpskom jeziku, strategije pametne specijalizacije Republike Srbije, koja je bazirana na istraživanjima i inovacijama. To nije nova strategija nauke, to je strategija koja je pre svega strategija razvoja ove države, tako i mi vidimo, tako i vide sva ključna ministarstva i sve bitne institucije koje su uključene u ovaj proces. I tu je zacrtan jedan period od 2 godine da ta strategija bude doneta na nivou države Srbije. To znači da smo mi pokrenuli proces prošle godine, negde krajem prošle godine, da smo već sada, ovog trenutka, blizu pola puta i da u toku 2018. godine, kroz jedan otvoren dijalog, bismo trebali da okončamo jedan izuzetno važan proces, a proces ima za cilj da se identifikuju one oblasti u kojima ova država može da da ili da odskoči u najkraćem periodu najviše i da bude konkurentna na jednom globalnom nivou, s tim što ostale neće biti ni u kojoj meri postojeće horizontalne akcije koje će pokrivati ostale oblasti, ali jako bitno da vidimo koje su to niše u kojima možemo da ostvarimo komparativnu prednost da je zasnovano na potencijalu koji imamo i u ekonomiji, na potencijalu koji imamo u istraživanjima, na potencijalu koji imamo u inovacijama. I u tom smislu ćemo imati jedan jako važan skup u decembru mesecu ove godine, koji radimo u saradnji sa našim evropskim partnerima, to je Objedinjeni istraživački centar ili Joint Research Center Evropske komisije. 14. i 15. decembra ćemo imati skup koji je posvećen informacijskim komunikacijnim tehnologijama kao case slučaju, case studiju, u onom njegovom delu koji se tiče softverskog inženjerstva, koji je već prepoznat kroz jednu prethodnu analizu stanja kao prioritna oblast u kojoj možemo da odskočimo jako puno za kratko vreme, gde se već puno toga dešava. Tako da ćemo kroz različite izazove ovog sektora, ovog dela privrede, u direktnom razgovoru između društvenih činioca, državnih činioca, pogotovo oni koji dolaze iz privrede, plus naši evropski partneri, pokušati da prepoznamo glavne izazove, da negde predvidimo šta bi to mogli da učinimo i da zacrtamo pravce koji bi trebali da uslede u narednom periodu. Otvaramo kroz izradu strategije pametne specijalizacije proces koji se zove, na engleskom ima naziv Entrepreneurial Discovery Process, proces preduzetničkog otkrivanja, i to je vrsta javnog otvorenog dijaloga sa svim bitnim činiocima u ovom društvu vezano za identifikovanje ovih prioritetnih oblasti koje bismo u buduće trebali više da investiramo i brže da napredujemo, tako da nam puno toga predstoji, a sve zajedno i ovo što se danas ovde dešava i ono što država radi i ono što pokušamo da uspostavimo sa prirodom ima glavni cilj da država na bazi potencijala koji ima brže napreduje dalje.
U fokusu današnje emisije je sajam nauka za privredu održan 4. i 5. decembra u Kongresnom centru Novosadskog sajma, o kojem su govorili predsednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević, pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radojević i pomoćnik republičkog ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Viktor Nedović. A u preostalih 7700 frejmova razgovarat ćemo sa potpredsednikom pokrajinske vlade Đorđem Milićevićem, koji je bio na čelu organizacionog odbora sajma nauka za privredu. Sajam nauka za privredu, prvi takav sajam na Novosadskom sajmu, veoma je posećen, veoma je veliki broj izlagača i sa te tačke gledišta u pokrajinskoj vladi kao u instituciji koja je inicirala održavanje jednog ovakvog sajma i koja je pokrovitelj ovakvog sajma, možemo biti zadovoljni. Rano je za sumiranje svih rezultata, rano je za sumiranje onih rezultata koji bi zapravo trebali da budu krajnji i da nam kažu šta je to sve što privreda u ovom momentu potražuje od nauke u smislu inovacije, u smislu dostignuća i šta je to sve što može da bude primenjeno u realnoj ekonomiji. Ali ako možemo da sumiramo utiske, onda svakako prvi utisak jeste dobra posećenost. Utisak je da je dosta naučnih institucija iz regiona zainteresovano da nastupi na ovom sajmu i nastupa na ovom sajmu, ali i da ga posete i da vide šta to mi u Vojvodini i u Srbiji radimo na povezivanju nauke i privrede. I ono što smo mogli da vidimo jesu svakako kvalitetni proizvodi naučnih instituta, pre svega Novosadskog univerziteta, koji su i za nas koji nismo u nauci veoma interesantni, a verujem da će biti i za konzumente iz privrede veoma interesantni. Ovo jeste svakako pilot sajam u smislu povezivanja nauke i privrede. Ovakvu manifestaciju ranije nismo imali, sa ciljem da poveže tešnje naučne institute, univerzitete, fakultete sa privrednim subjektima, sa onim privrednim subjektima koji u okviru svojih preduzeća nemaju istraživačka odeljenja i koja nemaju finansijski ni kadrovski potencijal da ih organizuju. I naravno da, s obzirom da je prvo održavanje ovakvog sajma, izvućemo određene zaključke i pouke nakon njegovog završetka. Ono što mogu da kažem kao ličnu impresiju jeste da definitivno se pokazalo da ovakva manifestacija ima punog uporišta i opravdanja za održavanje. Ja verujem da će se i u godinama koje dolaze ona uvrežiti u program Novosadskog sajma kao tradicionalna manifestacija i dobiti svoje mesto u kalendaru Novosadskog sajma. Prisustvo i univerziteta i naučnih instituta i ljudi iz privrede je pokazalo da ovo ima puno smisla. Naravno, na osnovu ovog iskustva morat ćemo da modeliramo priču i za naredne godine. Neka moja lična impresija jeste da svakako je sajam i njegov početak pokazao da nema brzog i ekonomskog razvoja bez primene nauke. I duboko verujem u tu ideju i mislim da će ovaj sajam pokazati i potvrdu i dati potvrdu te ideje. Sa druge strane, izveo bih jedan zaključak, a to je da nije dovoljno jednom godišnje održati manifestaciju ovog tipa koja traje dan, dva ili tri. Mislim da ćemo morati kontinuirano da radimo na povezivanju nauke i privrede i da ćemo morati da, osim ove manifestacije koja bi zapravo trebala da bude jednom godišnje kruna tog tešnjeg povezivanja nauke i privrede, moramo sve vreme kontinuirano godišnje tražiti, u toku godine tražiti mehanizme i modele da ta saradnja zapravo cele poslovne godine traje i da te veze i konekcije koje se uspostave tokom ovakve manifestacije zapravo traju u jednom kontinuiranom procesu i razvijaju se između preduzeća i nauke.